svakog sata u Srbiji 6 osoba umre od bolesti srca i krvnih sudova i to je vodeći uzrok smrtnosti u našoj zemlji. Podaci su Instituta za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut. Samo tokom prošle godine od kardiovaskularnih bolesti umrlo je 52.102 osobe i to je 28.314 žena i 23.788 muškaraca. Tokom prošle godine u Severno-Bačkom okrugu od kardiovaskularnih bolesti umrle su 1.463 osobe, 642 muškog i 821 ženskog pola. Učestalost umiranja od kardiovaskularnih bolesti raste sa starenjem, povećava se posle 50. godine života, a značajnije raste posle 60. godine života bez obzira na pol. Najučestalijih 5 dijagnoza su povišen krvni pritisak, ateroskleroza, oboljenje srčanog mišića, infarkt mozga i hronična ishemijska bolest srca. U istom periodu u opštoj bolnici od bolesti srca i krvnih sudova lečene su 1993 osobe, kaže specijalista socijalne medicine u Zavodu za javno zdravlje, dr. Zorica Dragaš. Pored unutrašnjih faktora rizika poput genetike, starosti i pola, na koje nije moguće uticati, na nastanak kardiovaskularnih bolesti utiče čitav niz spoljašnjih faktora kao što su upotreba duvanskih proizvoda, nepravilna ishrana, stres i nedovoljna fizička aktivnost koji su, prema rečima lekara, preventabilnog karaktera. Podaci su koje lekari iznose u susret Svetskom danu srca koji se obeležava 29. septembra. Inicijativa za uvođenje kazne doživotnog zatvora koju je početkom maja ove godine Narodnoj skupštini predala Fondacija Tijana Jurić izazvala je reakciju stručne javnosti u prvom redu pravnika, ali i onih koji se bave resocijalizacijom osuđenika koji su počinili krivično delo teškog ubistva. Fondacija je tokom prethodne godine podsjećala na sve zločince koji su danas iza zatvorskih rešetaka, a koji su zbog svirepih ubistava nedužne dece osuđeni na trenutnu maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora. Osnivač fondacije Tijana Jurić, Igor Jurić, obrazlažući zalaganje za uvođenje kazne doživotnog zatvora, ističe da osoba koja oduzme život detetu nema više šta da traži u ovom društvu. Potpise za uvođenje doživotne kazne zatvora za ubice dece Fondacija Tijana Jurić počeće da prikuplja 23. oktobra širom Srbije. Kako kaže osnivač Fondacije Igor Jurić, to je jednostavno potreba naše države. Za promenu zakona neophodno je 30.000 potpisa, ali cilj je 500.000, kaže Jurić. Nacionalna služba za zapošljavanje u saradnji sa lokalnom samoupravom organizuje sajam zapošljavanja koji će 29. septembra okupiti oko 20 poslodavaca iz Severno-Bačkog okruga. Detalje saznajemo od Danijele Jeremić iz ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje Bačka Topola. Pripreme za sajam zapošljavanja su završene. Izložbena sala je nešto manjeg ili malo manje kapaciteta nego prethodne godine kada je moglo da stane 25 poslodavaca. Ove godine može da stane 22 poslodavca koliko smo prijava i prihvatili za sajam zapošljavanja. Poslodavci su iz Subotice, Bačke Topole i iz Malog Iđoša. Ima i nekoliko poslodavaca koji su sa strane, ali koji imaju otvorene poslovnice u Bačkoj Topoli. Ovaj put iskazano je preko 350 slobodnih radnih mesta iz sledećih oblasti privrede, iz ekonomije, administracije i marketinga, kao i iz oblasti bezbednosti, za koje su posebno iskazane potrebe za zanimanje profesionalni vojnik. Iz oblasti mašinstva i elektrotehnike su prisutni gotovo svi obrazovani profili. Potreban je veliki broj operatera, radnika u proizvodnji proizvoda od stakla, plastike i gume, korpica za trgovine, potrebni su šivači i krojači tekstila i obuće, kao i radnici u proizvodnji i obradi živinskog mesa. Nezaposlenima je na sajmu omogućen direktan kontakt sa većim brojem poslodavaca koji imaju potrebu za zapošljavanjem kadrova njihove struke. Tokom razgovora sa poslodavcima imaju priliku da se predstave, iznesu svoje profesionalne karakteristike, ostave dobar utisak i što je najvažnije na istom mestu i u isto vreme lično predaju i prijavu za zaposlenje i radnu biografiju. Za veći broj slobodnih poslova prema vlastitom izboru.
U neposrednom kontaktu sa kandidatima, poslodavci preuzimaju radne biografije, obavljaju preliminarne razgovore ili se na licu mesta dogovaraju o uslovima za zapošljavanje. Pozivamo nezaposlene sa teritorije Bačke Topole i Malog Iđoša da posete sajam zapošljavanja. U okviru svojih priprema nezaposlena lica mogu da napišu u službi za zapošljavanje svoju radnu biografiju, da se pripreme za intervju sa poslodavcem i tako ostave najbolji utisak kod poslodavca. Ako se osvrnemo na prošlogodišnji sajam zapošljavanja, prošle godine, s obzirom da je sala bila malo veće kapaciteta nego ove godine, bilo je prisutno 25 poslodavaca sa iskazanih 400 slobodnih radnih mesta. Ove godine imamo 22 poslodavca sa iskazanih 350 slobodnih radnih mesta. Neki efekti od prethodne godine su da se direktno sa sajma zapošljavanja zaposlilo 52 lica, a u nekom periodu od 6 meseci, kako pratimo efekte sajma zapošljavanja, zaposlilo se još 70 lica. Znači, sajmovi svakako imaju svoj efekat. Nakon sajma uvek se radi evaluacija i sa poslodavcima i sa nezaposlenim licima. Uvek je iskazano obostrano zadovoljstvo. Znači, poslodavci vole ovakav vid komunikacije sa nezaposlenim licima, to je sa tražiocima zaposlenja, a i sa druge strane nezaposlena lica uvek imaju u evaluaciji koju popunjavaju izuzetno dobro mišljenje, da su se lepo i prijatno osjećali, kao i da očekuju da ovakav način manifestacije bude organizovane što češće u toku godine. Prosečna neto plata isplaćena u Srbiji u avgustu ove godine iznosila je 47.220 dinara ili 395 evra i nominalno je manja za 1,8%, a realno za 2,0% u odnosu na jul, saopštio Republički zavod za statistiku. Prosečna avgustovska bruto zarada iznosila je 65.094 dinara, što je na mesečnom nivou nominalno manje za 1,7%, a realno za 1,9%. U poređenju sa istim mesecom prošle godine, prosečna bruto zarada nominalno je veća za 4,2%, a realno za 1,7%, dok je prosečna neto zarada veća za 4,3%, nominalno za 1,8%. Dečija nedelja se tradicionalno obeležava u prvoj sedmici oktobra u cilju skretanja pažnje javnosti na decu i mlade, na potrebe i prava dece i mladih u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihova prava da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje svih svojih potencijala. Obeležavanju ove nedelje priključiće se obrazovne ustanove u našem gradu, kao i ovdašnji dom kulture. Edukativne i zabavne predstave ulepšaće našim mališanima njihovu nedelju. Predstava Saobraćaj nije bauk biće izvedena 2. oktobra u terminu u 9:00, 10:15 i 14:00 na srpskom jeziku. Predstava Bez teksta Ružno pače biće izvedena 4. oktobra u istim terminima. Predstave će se održati u bioskopskoj sali, a ulaz se ne naplaćuje. Udruženje Film Muzej raspisalo je 6. filmski međunarodni omladinski konkurs Jožef Egri. Tema je reformacija, o reformatorima koji žive sa nama. Na konkurs se mogu javiti stvaraoci od 15 do 35 godina. Konkurs je otvoren do 13. oktobra, a detaljnije informacije mogu se dobiti na telefone 065 555 1285 i 063 125 9918. Novčane nagrade u visini od 25.000, 20.000, odnosno 15.000 dinara dobit će autori tri najuspešnija ostvarenja. Filmovi će biti prikazani i nagrade uručene 31. oktobra u Bačkoj Topoli u Muzeju grada i bit će prateći sadržaj izložbe koja se organizuje povodom 500 godina reformacije. Srpski kulturni centar Vuk Stefanović Karadžić vrši upis novih članova u igračku sekciju. Rukovodstvo ovog centra poziva sve od 6 do 66 godina koji žele da uz druženje, putovanja, zabavu nauče nešto o tradiciji sopstvenog naroda. Upis se odvija u prostorijama centra, glavna 26 ili na broj 711543. Berza bebi dečije odeće i igračaka u organizaciji ovdašnjeg Doma kulture biće održana 30. septembra od 8 do 13 časova. Zainteresovanost je i za ovu berzu bila velika, pa su tako svi stolovi rezervisani. Organizator se nada da će i ova berza biti uspešna. Berza će biti održana u izložbenoj sali Doma kulture.
Zbog radova na elektromreži bez električne energije će 29. septembra biti sljedeća naselja naše opštine, Njegoševo, Gunaroš, Pobeda, Svetićevo, Kavilo, Mileševo i Poljanica. Ova naselja će bez struje 29. septembra biti u vremenu od 8:30 do 14 časova. Prvo otvoreno ekipno prvenstvo Bačke Topole u ubrzanom šahu bit će održano 4. novembra u zgradi opštinske organizacije Crvenog krsta. Organizator ovog sportskog susreta je sportsko udruženje Šah klub Vuk Mat iz Bačke Topole. Turnir se igra na 4 table, 7 kola, 2 puta 15 minuta za partiju po švajcarskom ili Berger sistemu parovanja. Prijave igrača i informacije na adresi vule954@gmail.com do 1. novembra. Kontakt osoba je Vukašin Miljković, broj 063-527-144 i 061-47-18750. Upisnina za turnir iznosi 500 dinara po jednom članu ekipe. Plaćaju svi učesnici. Uplata na žiro račun 160-48-7684-75 Banka Inteza Bačka Topola samo do četvrtka 1. novembra ili u gotovini prilikom prijave kod otvaranja turnira. Svečano otvaranje je u 9:30, a prvo kolo startuje odmah po okončanju otvaranja. Zatvaranje turnira i podela nagrada obavit će se na zajedničkom ručku po okončanju turnira. Do nedelje pretežno sunčano u Košavskom području, istočni i jugoistočni vetar u pojačanju. Krajem dana u nedelju jače na oblačenje sa zapada proširit će se tokom noći na veći deo zemlje, uslovljavajući kišu, pljuskove sa grmljavinom i pojačan severozapadni vetar. Početkom naredne sedmice oblačno, hladnije, mestimično sa kišom i pljuskovima.